Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za sredu, 7. oktobar. Jutro sveže, tokom dana oblačno i nestabilno vreme uz mogućnost pojave kiše i grmljavine u popodnevnim časovima. Temperatura tokom sutrašnjeg dana kretaće se od minimalnih 11 do maksimalnih 22 stepena Celzijusa. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom jeziku. A prećijat spektatori, kad tac vremenska prognoza de televizija Braničevo da Mjarkur, šapće oktobar. Mjarkur nje još ćapte mejra kore džiminjaca, da prste dze ploje šanoverjala. Temperatura mënje dze osafije de la mej mika uns praše, pënela mej mare, do dze šedoj grade. Acka tad vremenska prognoza de televizija Braničevo, molcu mask!